Košarkaši Vojvodine su u 15. kolu Košarkaške lige Srbije savladali Slogu rezultatom 80-67. Po četvrtinama rezultat je bio 27-23, 24-12, 13-16 i 16-16. Sa 28 bodova Vojvodina je prva na tabeli ispred Spartaka koji ima 26. Sledi praznična pauza, a drugi deo šampionata počinje 8. januara, kada je u Subotici na programu Vojvođanski derbi Spartak-Vojvodina.